Radio Sunce. Put u Evropsku uniju. Vesti iz Brisela. Komentari, stavovi i zaključci u ovom prilogu predstavljaju lično mišljenje autora zasnovano na neoficijalnim izjavama i odgovorima zvaničnika na postavljena pitanja novinara. Audiozapisi intervjuisanih ličnosti ne moraju nužno odgovarati zvaničnim stavovima institucija iz kojih isti dolaze. U toku septembra meseca 2012. godine Centar za politiku i Evroatlantsko partnerstvo organizovao je studijsku posetu institucijama Evropske unije i NATO-a kao deo projekta Politika otvorenih vrata Evroatlantska regionalna perspektiva. Kako je za ostvarivanje evrointegracija važno razumevanje političkih, ekonomskih, bezbedonosnih i drugih izazova koji stoje pred našom zajednicom, neophodno je približiti građanima značaj i vrednosti evroatlantske zajednice i ono što mogu da očekuju kada se ta integracija ostvari. Dostupnost objektivnih informacija što širem krugu javnosti ima u tome presudnu ulogu, kao i podrška svih segmenata društva. U tom cilju, u posetu Briselu pošla je grupa javnih radnika, profesora, državnih službenika, aktivista civilnih organizacija i novinara medija na jezicima nacionalnih zajednica sa područja autonomne pokrajine Vojvodine. U toku 7 dana boravka obavljeni su razgovori sa predstavnicima Evropske komisije, Komiteta regiona Evropske unije, Misije Republike Srbije pri Evropskoj uniji, Kancelarije autonomne pokrajine Vojvodine u Briselu, Misije Republike Hrvatske pri Evropskoj uniji, kao i Evropskog koledža u Brižu, koji su prezentovani u prilogu. Takođe, posećeni su i civilno i vojno sedište NATO-a u Briselu i Monsu. Emisija je posvećena trenutnim odnosima evropskih institucija prema našoj zemlji i proceni položaja u kojem se ona nalazi na putu ka Evropskoj uniji. Brisel, nezvanični centar Evrope, prestonica institucija Evropske unije, najčešće spominjani grad u informativnim programima svih medija, sa razlogom. Sve važne odluke donose se ovde. Nekada tipičan belgijski grad sa prepoznatljivom arhitekturom zgrada od cigala i ulica od makadama, postao je urbana i užurbana sredina koja se neprestano razvija i gde zdanja od stakla, čelika i betona sustižu jedna drugu u visini i raskoši. Svaka zemlja Evrope ovde ima svoja predstavništva, svi regioni, mnogi evropski gradovi i hiljade firmi, svi sa istim zadatkom, da budu u središtu zbivanja, da budu zapaženi i da se izbore za ostvarenje svojih interesa. Među onima koji su u tome uspeli nalazi se i Misija Republike Hrvatske u Evropskoj uniji. Hrvatska polovinom 2013. godine postaje punopravni član Evropske unije i bilo je zanimljivo čuti šta je tome prethodilo. Misiju Hrvatske predvodi Vladimir Drobnjak, šef misije, iskusni diplomata koji je zaslužan za približavanje naših suseda velikoj evropskoj porodici. Ja naravno imam zadovoljstvo govoriti iz pozicije države koja ima formalni status pristupajuće države, odnosno države koja je potpisala ugovor o pristupanju, koja ima status aktivnog promatrača u vijeću i koja će pristupiti 1.7. iduće godine Evropskoj uniji i ovog trenutka imamo više od 50% ratifikacija kompletnih. Mislim da prvo što treba reći je da proces pristupanja Evropskoj uniji je primarno proces dijeljenja zajedničkih vrijednosti, usklađivanja i usvajanja zajedničkih vrijednosti na kojima počiva Unija. I taj proces počinje prije formalnih pregovora i nastavlja se i nakon što postanete država članica. Šef Hrvatske misije nedvosmisleno ukazuje na to da je prihvatanje sistema vrednosti presudno za buduću uspešnu integraciju u ovu veliku i složenu zajednicu gde se treba uskladiti sa specifičnim načinom života, živeti ravnopravno, tako da mali ne budu zapostavljeni, a veliki ne izgube na svojoj snazi. To podrazumeva usvajanje pravnih vrednosti i norme zajedničkog tržišta, integrisanu ekonomiju, sistem demokratije kao etike života u državi. Postizanje ovih vrednosti zahteva komplikovani sistem donošenja odluka koji se neprestano unapređuje i menja. Evropska unija,
trenutno prolazi kroz jednu evolutivnu krizu iz kojih je do sada izlazila ojačana i takva bi trebala da izađe i posle izgradnje i jačanja monetarne unije, eurozone u kojoj će vladati nova bankarska pravila. Nama koji smo još daleko od toga, odgovara saznanje da je i Hrvatska zagovornik proširenja Unije, zbog boljitka, stabilnosti, ekonomske sigurnosti. Kad je reč o pregovorima, gospodin Drobnjak navodi 3 ključna preduslova za prijem u Uniju. Izgradnju institucija, ostvarenje akcionih planova, kao što su upravljanje graničnim prelazima, nešto što je za Srbiju akutno pitanje, ali i drugih dugoročnih planova kao što su zaštita manjina i manjinskih grupa. Pravne mere, odnosno usvajanje novih zakona i propisa. Sve se ovo radi u saradnji sa Evropskom komisijom, koja je u tom procesu prijatelj i savjetnik koji pomaže prevazilaženju problema, pa je na tom putu istovremeno i partner i učitelj. Ali komisija ne donosi odluku o proširenju. Za razliku od drugih odluka, odluka o proširenju se donosi konsenzusom svih zemalja članica. Zbog toga su samo uspešni pregovori garancija prijema u Evropsku uniju, a pregovara se o 33 tematske cjeline, takozvana poglavlja, kao što su sloboda kretanja ljudi, sloboda trgovine, tržište. Jedno od najvažnijih jeste poglavlje 23, pravosuđe i temeljna prava. Nezavisno, efikasno, moderno i funkcionalno pravosuđe, borba protiv korupcije i organizovanog kriminala, zaštita prava manjina, žena i dece, svih zajednica i grupa, tu je i saradnja sa Hagom kao i otvorena pitanja iz 90. godina, povratak izbjeglica, povraćaj imovine. Sve ove teme neprestano su u žiži javnosti u Srbiji i zato je poglavlje 23 biti ili ne biti za evropsku perspektivu naše zemlje. Crna Gora, koja je također krenula sa pregovorima, počela ih je upravo ovim poglavljem. Da li će tako biti i sa Srbijom? I kakva će Evropska unija biti posle ove krize? Što se tiče poglavlja 23, da li će sa Srbijom početi 23? Mislim, ja nisam u poziciji reći ni da ni ne, ali da bi se morao sad kladiti za svoj novac u nešto, ja bi se rekao da, jer praksa sa Crnom Gorom upućuje na to da će tako biti i u buduće. Ali samo da pojasnimo o čemu se zapravo radi. Cijeli postupak počinje na način da imate nešto što se zove screening. Za svako poglavlje je ista metodologija. Dakle, imate screening. Formalno bi se moglo definirati kao analitičko ispitivanje pravne stečevine. Sastoji se od A dijela, gdje Evropska komisija objašnjava pravnu stečevinu i pravila u tom poglavlju. I drugog dijela, u kojem država kandidat objašnjava kako kod nje u tom poglavlju stoje stvari. Temeljem svih tih screeninga Evropska komisija izrađuje izvještaj o screeningu. Izvještaj o screeningu je kapitalno važan dokument, jer u zaključcima izvještaja o screeningu, kojeg usvajaju države članice, imate dva moguća zaključka. Jedan zaključak, koji sasvim sigurno neće u poglavlju 23 pisati, ali je teorijski moguć, gdje kaže država kandidat u dovoljnoj mjeri prilagođena pravnoj stečevini i komisija predlaže otvaranje poglavlja. Ili država kandidat, da bi mogla otvoriti poglavlje, mora, i onda A, B, C, D, koliko sad hoćete. I sad tu dobite mjerila. Što vi prije dobite ta mjerila, vi prije možete ući u potrebne reformske procese. Zato je s Crnom Gorom počelo sa screeningom, ne u smislu ubrzavanja procesa, nego u smislu davanja dovoljnog vremena za reformski proces. Zato, za mene bi bilo ogromno iznenađenje da jedno od prvih poglavlja ne bude poglavlje 23. Komitet regiona je najmlađa institucija Evropske unije. Osnovan je ugovorom iz Maastrichta 1992. godine i sačinjen je od predstavnika lokalnih i regionalnih vlasti. Komitet regiona danas ima više od 300 članova, različit broj iz pojedinih zemalja u zavisnosti od njihove veličine. Zemlje kandidati za članstvo u Evropskoj uniji imaju status posmatrača. Članovi komiteta su nominovani od strane svojih nacionalnih vlada. Komitet regiona je savjetodavno telo koje mora da bude konsultovano pre nego što se donesu odluke u Evropskoj uniji iz oblasti regionalne politike, životne sredine, kulture, obrazovanja i transporta, a tiču se regionalnih i lokalnih vlasti.
Komitet takođe pruža informacije o posledicama članstva u Evropskoj uniji za lokalne i regionalne vlasti i pruža mogućnost lokalnim i regionalnim vlastima zemalja da učestvuju u radu komiteta i pre samog ulaska njihove zemlje u Evropsku uniju. Domaćin u komitetu regiona bili su Klaus Hulman, šef direktorata za komunikacije i medije, Alfonso Alcolea Martinez, administrator za teritorijalnu saradnju i Viktor Tilea, koordinator za Zapadni Balkan. Why do we have a committee of the region? You have to go a little bit back in history and you have to see that European law was getting more and more important for Europe's regions and cities. The regions and cities were more and more obliged to carry out what has been decided in Brussels. Dobili smo potvrdu da komitet ne donosi odluke, ali da je u procesima u kojima zastupa specifične potrebe određenih članova važno savetodavno telo. Neke zemlje, međutim, kao Belgija, Nemačka, Holandija i Španija, veruju da će komitet regiona postati institucija u kojoj će se donositi najvažnije odluke i tu imaju više zastupnika nego u drugim institucijama Evropske unije. Značaj komitetu daje činjenica da se čak 70% svih evropskih zakona odnosi upravo na regione i gradove. To je jedan od razloga što grad Niš, grad Kragujevac i region autonomne pokrajine Vojvodine imaju svoje kancelarije u Briselu. Our job consists in opening the work of the Committee of the Regions to platforms of authorities that work on three aspects. One of the aspects is the subsidiarity. The second is the strategy Europe 2020, and the third one is my job, is the European Grouping of Territorial Cooperation. Po rečima predstavnika Evropske grupe za teritorijalnu saradnju, osnovan od strane Saveta Evrope 2006. godine, ista predstavlja alat za jačanje regiona i gradova. Nije u pitanju asocijacija ni institucija, već upravo grupisanje na teritorijalnom planu radi saradnje u raznim oblastima, koja se može odvijati van politike. Spektar ovakve saradnje je veoma širok. Može se realizovati kroz zajedničke ponude, koordinaciju u projektima, a može se odvijati između opština i gradova u istoj zemlji. If I understood correctly, most of you are journalists based in Vojvodina, autonomous province. We worked several times with the Vojvodina office here in Brussels, and we met with the other offices you have here. With Kragujevac you have also, and the Šumadija region, they have a representation person here in Brussels. Javna administracija u Srbiji bolje nego u drugim zemljama u okruženju, Crnoj Gori, Hrvatskoj, Makedoniji, Bosni i Hercegovini. To je stanovište koje je iznela jedna od istaknutih komisija ove institucije, čiji je zadatak prezentacija prednosti postojanja predstavništva, odnosno kancelarije neke regije u Briselu. Informacije se saznaju iz prve ruke, ne samo one koje se odnose na trenutne dešavanja, već i one planirane u bližoj ili daljoj budućnosti. Takođe, na licu mesta se mogu dati primetbe i pozvati na specifičnosti određene regije o kojima komisije možda nemaju informacije, što može imati uticaj na donešene odluke. Na taj način se oficijalno uključuje u rad institucija i direktno utiče na njihov rad. Evropska komisija je izvršni organ, svojevrsna vlada Evropske unije. U njoj je angažovana prava armija zaposlenih koja broji 17.000 ljudi. Uz Evropski parlament i Savet Evropske unije predstavlja jednu od 3 glavne institucije koje njom upravljaju. Predsednik i članovi komisije se biraju od strane zemalja članica, kojih trenutno ima 27. Mnogo imena su nam poznata. Catherine Ashton, Olli Rehn, ali svakako, zbog polja za koje je zadužen, u Srbiji je najviše spominjan Štefan File, komesar za proširenje. U ime generalnog direktora Evropske komisije za proširenje novinarima se, ali i bez mogućnosti snimanja za javnost, obratio Tristan de Berigot iz Odeljenja za predpristupnu pomoć IPA. Evropska komisija, zaključili smo iz nezvaničnog razgovora, zadovoljna je kako Srbija koristi sredstva iz predpristupnih fondova. Da podsjetimo, IPA 1 predstavlja podršku tranziciji, građenje institucija i njihovo jačanje. IPA 2 bilateralne programe, povezivanje, prekograničnu saradnju, razmenu u obrazovanju, kulturi. Kroz ovu komponentu stižu mali grantovi za opštine i razne organizacije. Kako Evropska komisija gleda na zahtev Srbije za odlaganje treće komponente? To je normalan zahtev, nije greška, niti će Srbija ostati bez novca iz fondova, zaključujemo iz razgovora na tu temu. Bolje je da prethodno utvrdimo mehanizme za ostvarenje
i tako pripremljeni krenemo u tu fazu. Neke zemlje su preambiciozno krenule u taj zadatak, a kasnije utvrdile da nemaju kapacitete za njegovu uspešnu implementaciju. Odeljenje zaduženo za Srbiju svakodnevno je u kontaktu sa našom misijom u Briselu i naši predstavnici su upoznati sa koracima koje treba da preduzimamo, tvrdi naš sagovornik. Is the Commission satisfied with our absorption capacity, you mean? Yeah. Yeah, because for the moment, if I look at 2007 figures, we contracted everything. I think 99%, but we contracted everything. Projects are ongoing, and most of the projects now for 2007 are finished. We know that we asked for a delay of starting IPA 4. I would not see this delay as a failure, not at all. That's pretty normal, and that's not a problem. Misija Republike Srbije pri Evropskoj uniji je najznačajnije diplomatsko predstavništvo Srbije u Briselu, koje komunicira sa institucijama Evropske unije, institucijama država članica, predstavnicima diplomatskog kora. A cilj njenog rada je punopravno članstvo Srbije u Uniji. Domaćin susreta bila je gospođa Ksenija Milenković, zamenica šefa misije Republike Srbije pri Evropskoj uniji. Iako smo, uslovno rečeno, bili na svom terenu, i ovde smo, kao i na većini posećenih mesta, upozoreni da snimanje, pa i citiranje sagovornika u budućim izveštajima nije dozvoljeno. Za novinare elektronskih medija, koji imaju zadatak da sa lica mesta naprave prilog bez slike i tona, to je prava kazna. Izdvajajući suštinski detalje iz inače šturog diplomatskog obraćanja, došli smo do zaključka da u trenutnim odnosima sa Evropskom unijom Srbiju očekuju izveštaj o napretku i preporuke koje će nam uputiti. Ono što može da obeshrabri je činjenica da proširenje zajednice trenutno nije omiljeno i često spominjena tema, zbog krize koja potresa eurozonu i zemlje članice. Ipak, posle odlučnih koraka Srbije na ispunjenju zadatih uslova, nastavka političkog dijaloga Beograda i Prištine, integrisanog upravljanja graničnim prelazima, ovde očekuju da u narednim mesecima dobijemo taj dugo očekivani datum početka pregovora, kada kreće jedan, po mišljenju naše sagovornice, nepovratan proces, kada nije reč o tome da li, već samo kada će Srbija postati deo Unije. Ipak, za to vreme treba rešiti nekoliko ključnih problema. Pravosuđe, čija reforma još uvek ne ide željenom pravcu, intenziviranje borbe protiv korupcije koja je u toku, rešavanje složene ekonomske situacije i usklađivanje zakona. Ostalo je još dosta toga off record. Zaključujemo da se ipak radi i da ne tapkamo u mestu, uz uveravanje da u Briselu imamo nekoliko eksperata iz više oblasti koji nas zastupaju sa istim ciljem, a nadaju se da će ih biti i više. Naše nade vezane su za pitanje da li će naša misija uskoro ispuniti svoju misiju. Vojvodina svoju kancelariju u Briselu ima na istoj adresi na kojoj se nalazi i misija Srbije pri Evropskoj uniji. Predstavlja je gospodin Predrag Novikov, koji nam je ukazao na veliku brojnost regiona, koji čine 300 konkurenata Vojvodini u nastojanju da se izbori za projekte koje Unija finansira. U takvom mnoštvu zahteva moguće izdvojiti se samo različitošću. Zbog toga su, smatra Novikov, adut Vojvodine brojne nacionalne zajednice koje u njoj žive. Za evropske poslanike to je veoma interesantno i uvećava prolaznost brojnih projekata koji u Brisel svakodnevno stižu. Za godinu dana takvih projekata upućenih iz Vojvodine bilo je 650, a realizovano je čak 150, nezapamćene brojke kada je u pitanju jugoistočna Evropa. Ovi podaci nisu u značajnoj meri zastupljeni u medijima kao manje atraktivne vesti, ali predstavljaju uspeh Vojvođanske kancelarije, jer projekti prema institucijama idu upravo preko nje. Prvo što bih rekao da strateški interes i pokrajinske administracije i predstavništva autonomne pokrajine Vojvodine u Briselu je da razvija kapacitete kako u pokrajini, tako i u cijeloj zemlji, a posebno onog nivoa koji se bavi regijama, koji se bavi lokalnom razvojem. Ono što bih također rekao da je autonomna pokrajina Vojvodine uspela da evo za nekih 6-7 godina dođe od jednocifrenog do trocifrenog broja evropskih projekata. Ja sam ponosno mogu reći da se danas u Vojvodini implementira negdje preko 170 evropskih projekata.
Nama je jako važno da se evropska šansa predstavi i u svim delovima zemlje. Prioritetni problemi Vojvodine vezani su za upravljanje vodnim resursima. Odbrana od poplava, skladištenje vode u kanalima i rukavcima, renoviranje kanalske mreže. Zatim, pitanje energije, vodne, elektro, bio i solarne energije, termalnih izvora i naravno pitanje investicija, izgradnje industrijskih zona i naučno-istraživački rad. Put do ostvarenja projekta nije kratak ni jednostavan. U pitanju su procesi koji mogu da traju godinama. Zato Vojvodina sarađuje sa 20 regiona i često sa pojedinim od njih nastupa zajedno. Vojvodina ima kapacitete za istraživanje i ulaganje u brojnim oblastima energetskog sektora, od korišćenja biomase, termoenergije, hidrosolarne i energije vetra, i pokrajinska administracija na osnovu usvojenih prioriteta jasno istakla našu želju da saradnja sa kompanijama u ovoj oblasti bude osnova za nov ekonomski razvoj, da sarađujući sa nama budu na mestima na kojima se gotovo svakodnevno donose odluke koje u značajnoj meri mogu uticati na uspeh u poslovanju. Presudna uloga kancelarije jeste profilisanje potreba i lobiranje kod članova parlamenta, Komiteta regiona, Evropske komisije, zemalja koje imaju slične probleme i potrebe, da bi se u ranim fazama uticalo na buduće konkurse na kojima ćemo imati prolaznost. Precizno izdvojeni zahtevi, usmereni na rešavanje konkretnih problema, ključ su za njihovo prihvatanje, veruju u Kancelariji Vojvodine u Briselu. San svakog mladog čoveka željnog znanja je studiranje na velikim i svetski priznatim školama i fakultetima u inostranstvu. Takvu instituciju predstavlja i Evropa College u Brižu. Za razliku od ozbiljnih lica sagovornika u posjećenim institucijama u Briselu, ovdje nas je dočekala drugačija atmosfera. Studenti iz svih krajeva Evrope na zadatku savlađivanja znanja iz evropskog prava, ekonomije, politike i projektnog menadžmenta, dakle diplomatija. Ovdje se stvaraju evropski lideri. Svake godine oko 400 studenta magistrira iz oblasti evropskih studija, nakon savladavanja nastavnog plana i programa na engleskom i francuskom jeziku. Oni će raditi u različitim institucijama, ali u evropskom okviru i za evropske projekte. Svi imaju različito poreklo, profesionalne ambicije i političke stavove, ali ujedinjuje ih to što smatraju da sve treba da rade zajedno. College Evrope osnovan je nakon Drugog svjetskog rata uz pomoć evropskih lidera sa ciljem da potakne stvaranje zajedničkog evropskog identiteta, da bi se nakon toga razvio instituciju za obrazovanje evropskih zvaničnika, koji su odgajani da služe kontinentu kao celini, a ne da slede uske nacionalne interese. Naši domaćini bili su Juliet Kond, projekt menadžer za razvoj, i Olivia Taveir, šef studijske službe. Ja sam danas sa vama zato što moj posao je uglavnom sa projekte sa zemljama u regionu Zapadnog Balkana i mnogo mi je drago da se još jedan put vidimo u Brižu. Počela sam na srpskom, ali treba da vežbam. So, we have a little less than an hour and a half together here. My name is Juliette Cohen. I work at the College of Europe at the Development Office. And it is at the Development Office that we have different projects with the Western Balkans and also in particular with Serbia. Najviše nas je interesovalo da li na koledžu ima studenata iz Srbije i saznali smo da ih je trenutno 3. Njihovo školovanje, kao i većini studenata ovde, uglavnom pokrivaju firme i organizacije koje imaju pozicije na evropskom tržištu. Školarina ovde je za naše uslove izuzetno skupa. Jedna godina stoji 22.000 evra. U koledžu kažu da to predstavlja samo polovinu prave cene, a da ostatak nadoknađuju njihovi sponzori. I myself was a student here 15 years ago, so I was very happy when I came back living in the area that I could get a job here because it was one of my best experiences. Koledž je veoma aktivan i na području jugoistočne Evrope, organizuje brojne letnje kurseve, kampove, treninge i omogućava učenje na daljinu putem interneta.
Takođe, u Beogradu su već radili na takvim projektima početkom 2012. godine, a u toku je i dvogodišnji program Govori evropski, koji se sprovodi sa evropskom delegacijom u Srbiji, kao i univerzitetska saradnja i partnerstvo na programu stvaranja lidera. Za one koji imaju želju za studijama na Evropskom koledžu, još jedna informacija iz prve ruke. Bez obzira na diplomu sa ove prestižne škole, studenti koji nisu iz zemalja članica Evropske unije ne mogu dobiti posao u Briselu u institucijama o kojima smo govorili. Još jedan razlog da požurimo u njeno okrilje. Biti gost u Briselu, obići najuglednije evropske institucije i razgovarati sa autoritetima visokog ranga, to je privilegija. Kako je zadatak studijske posete bio sagledavanje trenutne pozicije na kojoj se nalazimo na dugom putu u Evropu i prezentovanje što široj javnosti, nadamo se da je ovaj izveštaj jedan od više novinskih, radio i televizijskih priloga ispunio svoj cilj, da objektivno, sažeto i svima razumljivo prenese takve poruke. Diplomatska opreznost i suzdržanost u izjavama, kao i insistiranje na nezvaničnom pristupu prilikom razgovora, u mnogome su otežali posao uvek radoznalih i ljubopitljivih novinara. Ipak, verujemo da prikazani zaključci, kreirani na osnovu tih neformalnih izjava, mogu biti osnova i za formiranje vašeg stava o ovoj temi koja nas godinama okupira. Studijsko putovanje organizovao je Centar za politiku pod pokroviteljstvom Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine kao deo projekta Politika otvorenih vrata Evroatlantska regionalna perspektiva koju podržavaju ambasada Češke republike i ambasada Kraljevine Norveške. Tekst čitali Jasmina Turturea, Vladimir Radonjić, Jovan Jeftić i Miladinka Grujić. Autor emisije Jaroslav Bodnar. Proizvodnja Studio Sunce, Bela Crkva, decembar 2012. godine. Sunce.